Ruske snage zadele strahovit udarac Ukrajincima. U Krasnom limanu Kijev je izgubio ogroman broj vojnika i tehnike za jedan dan. Ruske snage su neutralizovale oko 75 ukrajinskih vojnika i dve haubice u oblasti Krasnog limana tokom proteklog dana u okviru specijalne vojne operacije u Ukrajini, izjavio je danas portparol Ruskog ministarstva odbrane, general potpukovnik Igor Konašenkov. U pravcu Krasnog limana, operativno-taktička avijacija i artiljerija iz borbene grupe Centar naneli su udare na jedinice neprijatelja u oblastima u blizini naselja Ostrovskoje u Luganskoj narodnoj republici, Terni, Torskoje, Serebrjanka i Grigorovka u Donjeckoj narodnoj republici, rekao je Konašenkov, prenosi TASS. Prema njegovim rečima, u tom pravcu protekla 24 časa, neutralizovano je čak 75 ukrajinskih vojnika, dva borbena oklopna vozila, tri motorna vozila kao i haubice D-20 i D-30.